Treći turnir Roda 3x3 prvenstva Srbije u ovoj sezoni pod nazivom Memorial Ivanica Jovanović održan je u Nišu. Šampioni su basketaši Pirota koji su u finalu pobedili nacionalni tim Azerbejdžana rezultatom 21-12. Treće mesto zauzela ekipa Krupnja. Basketaši Pirota osvojili su novčanu nagradu od 100.000 dinara, ali što je još važnije, slot za Challenger u Novom Sadu koji će biti održan 3. i 4. juna. Učestvovalo je ukupno 18 ekipa iz Srbije i iz inostranstva. Za mladu reprezentaciju Srbije do 23 godine igrao je Piroćanac Dimitrije Đorđević. Na turniru Karate Premier Lige koji je održan u Maroku, Piroćanac Uroš Mijalković nije uspeo da prođe prvu rundu. On je doživeo dva poraza, najpre od Belgijanca De Galija rezultatom 3-2, a zatim i od Egipćanina Baduija 2-0. Egipćanin je u kategoriji do 84 kg bio najbolji na ovom takmičenju i osvojio zlatnu medalju. U poslednjem kolu Super B lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot je poražen na gostovanju u Prijepolju od istoimene ekipe 36-31. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 13 golova. Naše rukometašice prvenstvo su završile na posljednjem mestu. U narednoj sezoni takmičiće se u prvoj ligi Srbije. U doigravanju za konačan plasman u prvoj ligi Srbije grupa Istok, omladinski rukometni klub Pirot je u hali Kej savladao ekipu Osipaonice sa 43-34. Najbolji i najefikasniji na utakmici bio je Mišel Gogov sa 13 golova. Revanš susret odigraće se za nedelju dana u Osipaonici. Svi pirotski zonaši zabeležili su pobede u 26. kolu. U derbiju Tanas Korajić u Kladovu savladao ekipu Đerdapa sa 2-1. Golove su postigli Branislav Pešić i Lazar Manić. Jedinstvo u Pirotu sa 2-0 savladalo ekipu OFK Knjaz golovima Milojevića i Ivkovića. Zvezda je sa 5-2 pobedila ekipu OFK 0-19 iz Zaječara. Dva gola postigo je Stefan Osmanović, po jedan Stanimirović, Taskovi i Stefanović.